Hrvatska, Austrija, Rusija i Slovenija najviše su uložile tokom prošle godine u Bosnu i Hercegovinu. Investirano je u oblast proizvodnje u bankarskom te sektoru trgovine, telekomunikacija i usluga, kažu u Agenciji za unapređenje stranih investicija u Bosni i Hercegovini. Za prvi 9 mjeseci 2021. godine zabilježili smo 1,49 milijarde KM priliva stranih ulaganja, što je 65% više u odnosu na isti period iz 2020. godine, kada smo zabilježili 678 milijuna KM stranih ulaganja računajući cijelu godinu. Za ogroman potencijal bilo je potrebno napraviti sistemski pristup, a investitoru omogućiti da ne gubi vrijeme i da vidi ozbiljnost našeg grada, kaže direktor Investiciono-razvojne banke Republike Srpske Dražen Vrhovac. Mi smo imali, evo nedavno nam je bio neruški ambasador sa zainteresovanim nekoliko njihovih grupa investitora u vrijednosti 300 milijuna eura u Republiku Srpsku, najviše u solarnu energiju. Iako je pandemija ostavila posljedice na strane investicije, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u regionu i zemljama Evropske unije u 2021. godini je u našoj zemlji došlo do oporavka. U poređenju sa zemljama regiona to je još nizak nivo. Primjer je Srbija koja ima 6 do 7 puta veći nivo stranih ulaganja, kaže ekonomski analitičar Admir Čavalić. Koliko smo mogli imati više strane direktne investicija, da je politička klima stabilna, da imamo na primjer državni nivo koji nije blokiran i generalno da stvari funkcionišu kako treba u ekonomskom, pravnom, bilo kojem drugom smislu. Dakle, to je pravo pitanje koje je propušteni prilika, odnosno propušteni investicija. Bosna i Hercegovina ima zadovoljavajući normativni okvir koji stranim ulagačima pruža dovoljno sigurnosti, zaštitu njihovih investicija i povrata potraživanja po osnovu stranih investicija u slučaju da dođe do međunarodnih investiciono-pravnih sporova, ističe profesor međunarodnog finansijskog prava Aida Mulalić. Činjenica da je Bosna i Hercegovina potpisnica dvije važne konvencije, međunarodne konvencije iz domena međunarodnog finansijskog ovog investicionog prava. Jedna od njih je takozvana exit konvencija, odnosno konvencija o rješavanju međunarodnih investicionih sporova između država i državljana drugih država. U narednom periodu priliv stranih investicija u Bosni i Hercegovini bit će u elektroenergetskom i IT sektoru, oblasti nekretnina, građevinskoj industriji i turizmu, kažu u Agenciji za unapređenje stranih investicija u Bosni i Hercegovini.